Cilj ovog sporazuma je jačanje saradnje između ove dve institucije, kao i koncentracija kadrova i sredstava radi daljeg ostvarivanja saradnje između učesnika sporazuma u oblasti biotehničkih nauka. Institut za kukuruz Ebon Polje i Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada kao dva vodeća nacionalna instituta iz oblasti biotehničkih nauka i ovim putem stavljamo potpis na jedan krovni sporazum u oblasti biotehničkih istraživanja i daljeg razvoja na polju selekcije kako kukuruza, tako i ostalih biljnih vrsta u oblasti ratarstva i povrtarstva. Našli smo zajednički interes i pod jedan da se programi ne dupliciraju, da se programi nadopunjuju i da zajedno nastupamo i prema resornom ministarstvu i da zajedno nastupamo što se komercijalnog dela tiče i na tržištu, unutrašnjem, spoljnom tržištu, jednostavno da imamo tešniju saradnju, da pokažemo snagu srpske nauke. Sporazumne strane su saglasne da se međusobna saradnja ostvaruje i kroz zajedničku realizaciju naučnih programa, angažovanje i povezivanje postojećih kadrova u pravcu razvoja i primenjivanja novih znanja radi uspešne saradnje sa drugim srodnim institucijama u zemlji i inostranstvu. Povezivaćemo korišćenje materijalno-tehničkih kapaciteta koji se odnose i na prostor i na naučno-istraživačku opremu. Ukratko rečeno, da spojimo naučno-istraživački rad i da dajemo bolje rezultate, iako ih do sada imamo odlične, i jedan i drugi institut. Da radimo zajedno na planiranju i realizaciji programa kad su u pitanju i domaći i inostrani projekti. Planirano je i organizovanje zajedničkih seminara iz naučnih oblasti od interesa za obe strane radi pravilnog usmeravanja naučno-istraživačkih i nastavnih potencijala, kao i saradnja na projektima koji su finansirani od strane nadležnih organa.